Ma gledajte, evo krenut ću od ovih krivičnih prijava. Mi nemamo podatke, znači mi završimo svoj dio posla. I ponavljam, nije to samo krivična prijava što svaki građanin može podnijeti, nego je sve to zadokumentovano od federalnog MUP-a. Znači to daje dodatnu težinu da se ide, da je to istina što mi tvrdimo. Znači federalni MUP je utvrdio falsifikovanje dokumenata od preko 150 lica. Tu spadaju ljekari, oficiri koji su svjedočili i naravno oni pripadnici ili HVO armije i tako dalje, koji su korisnici tih nekih visokih primanja. Kada je u pitanju proces revizije, moram priznati, i ovo su podaci koji jasno govore da je tamo problem negdje. Mi smo završili reviziju, evo, ne volim na taj način govoriti, tamo gdje su Bošnjaci većina, gdje su pripadnici armije. Ostalo je 10 do 15% još da uradimo reviziju. Znači, preko 85% smo završili revizije. Najveći procenat neurađene revizije u sljedećim kantonima. Posavski kanton 55%. Zapadno-Hercegovački 36%. Moram samo kazati da ovdje imamo predmete gdje smo završili reviziju, a oni neće da nam dostave da mi pošaljemo na institut, pa kad to dodamo, onda 70% nije završeno u Zapadno-Hercegovačkom kantonu. I u kantonu 10, znači to je Livanjski kanton, 45% nije urađena revizija. Recimo u Unsko-Sansku, gdje su skoro sve Bošnjaci, 11% nam je ostalo. U Zeničko-Dobojskom također dominiraju Bošnjaci, pripadnici armije, ostalo je 11%. U Goraždu 9%, odnosno Goraždanskom kantonu, odnosno Bosansko-Podrinjsku. Tako da su to sve argumenti koji govore gdje je problem i gdje ne dozvoljavaju da se vrši revizija. Također želim da istaknem i za 2004. recimo u Zapadno-Hercegovačkom kantonu povećao se broj korisnika za 295%. U Ljubuškom za 1,5%. U Sarajevskom kantonu povećano je za 1,5%. U Bosansko-Podrinjskom kantonu, gdje bi logično bilo zaočekivati, gdje su stradanja bila velika, da se poveća naglo, da ljekari tamo nešto pišu, svega 0,13%. Znači, koji je bio invalid tamo i ostao je, samo 0,13% je povećano. Od ovih pod navodnicima gdje su Bošnjaci, većina u Unsko-Sanskom je povećano za 2,85% i u Tuzlanskom kantonu 5,80%, znači blizu 6%, vjerovatno to Srebrenica. Još jedan znači argument da je nemoguće da pet opština u Istočnoj Bosni imaju 1200 invalida, a da Grude, Posušje i Ljubuški svaka na po osob imaju više invalida nego tih 5-6 općina koje su prošle Golgotu i stradanje. Tako, izvinite, tako da ne stoji onaj argument zašto ne radite Srebrenicu. Znači, nije tamo problem. Problem je Zapadna Hercegovina, Hercegovačko-Neretvinski kanton i moram priznati u HNK-u ovo što dolazimo do podataka da su tu podjednako te nečasne radnje radili i Bošnjaci i Hrvati. Gledajte, svi mogu biti protiv revizije i govoriti. Činjenica, argument koju svako dijete koje ima 4 razreda osnovne škole može provjeriti. Do sad je ušteda na godišnjem nivou preko 50 miliona. To su jasni podaci. Znači, kad smo došli, ukupno je bilo za lične i porodične invalidnine 335 miliona. Sad je 310, ali dva puta smo povećali, to povećanje iznosi preko 20 miliona. I kad dodate na tih 25, to je 45 i povoljne penzije oko 10 miliona. To sve skupa kaže da je ušteda oko 55 miliona. Kolega, izvolite. I kad to pomnožimo sa brojem godina, koliko bi ti ljudi uživali to su ogromne, ogromne cifre. Ili koliko je do sad, koliko su krali državu, a da ne govorimo o tim, imamo podatke u Ljubuškom, zna se, imamo spisak, ne želim još u javnost da izlazim, ko je uzimao po 300 eura je bilo da se svjedoči od nekih oficira, za koje potpuno sigurno i tačno imamo ova informacija da su to oni radili. Da li ste u trenutcima revizije imali neku saradnju sa Hrvatskom, jer postoje neke priče da mnogi ljudi, pogotovo u Hercegovini, primaju i od dvije te, dakle, naknade i u Hrvatsku i u Bosni. Gledajte, imamo mi podatke oko svega toga i ovaj invalid koji se javio iz Ljubuškog, onda sam mu ja rekao da ima pravo na
penziju ovdje po ovom novom zakonu, zato što je 80% invalid, on se prvo obradovao. Kad je otišao kući, valjda mu je neko rekao, onda me nazvao, kaže, ministre, ja imam iz Hrvatske. Pitao me koliko bih ja imao ovdje, ja mu kažem, imao bih 310 maraka. I on kaže, ja imam 4 puta veću penziju iz Hrvatske. Tako da mi znamo da oni imaju. I oko slučaja Martin Frančešević, u razgovoru sa glavnim federalnim tužiocem, Kneževićem, imamo spoznaju, i to je zadokumentovano, da je tu međunarodni kriminal u pitanju, odnosno organizovana međunarodna kriminalna grupa, gdje i oni istražuju, to je ogroman proces, istražuju glavni tužitelj Hrvatske, jer je to povezano, sređivaju ovdje dokumentaciju da bi korisnik ostvario pravo i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. I to je oko 10.000 uvjerenja za koja on nije imao pravo da on izdaje. Potpuno neovlašteno, isto kad bi vi izdavali rješenja da je neko ratni vojni invalid, da je neko pripadnik armije HVO ili MUP. Nažalost, Martin Frančešević je zvijezda, pa evo u mediju iz kog vi dolazite, ali to je tako izgleda da više se cijene kriminalce nego ljudi koji se bore protiv toga. Izvolite. Gledajte, to su predsjednici udruženja, na čelu ti sa njim često komuniciram je neki Duspara, zatim određeni Begić, i kad je u pitanju Begić, znači ima jedno selo gdje žive ti Begići. Sve i jedan punoljetni Begić je dobio povoljnu mirovinu. Njih ukupno 17. Sve i jedan koji je bio tad punoljetan, tako da se dešavalo da ljudi sa 14 godina postaju pukovnici i dobiju penziju. Znači, to sve imamo zadokumentovano. Znači, kad imao 14 godina, postao pukovnik. Da. A gledajte, kada je u pitanju Martin Frančešević, da ne bi dovodili to u neku ličnu ravan mene i Martina Frančeševića, znači prije mog dolaska Martin Frančešević je već imao 3 krivične prijave. Na čelu ministarstva, od kako sam ja, podnijeta je još jedna krivična prijava. I gledajte, ja ne znam, ja sam imao u dva navrata razgovor sa Nives Kanevićev, glavnom tužiteljicom. Obećala mi je da će to biti za 10 dana, pa za 20 dana, ni danas. Gledajte, da pojasnim. Znači, 90 dana ima rok da se izjasni tužilaštvo i da pošalje sucu za prethodni postupak. Znači, to je 3 mjeseca. Martin Frančešević predmet stoji 4 godine, neće da pošalju sucu za prethodni postupak. Pretpostavljam da neće radi toga jer su tu činjenice potpuno jasne. Je u nekoliko navrata zadokumentovao federalni MUP i tu nema šta. To bi odmah kazao da ima osnova da se provodi istraga, a dok bi se to desilo, ja bih imao mogućnost da ga udaljim s posla. I to, nažalost, opet bi on primao platu, a ne bi dolazio na posao. Nažalost, takvi su zakoni. Ima li još pitanja? Ako nema, završavamo press konferenciju. Hvala vam lijepo.